U okviru projekta AgroLibija koji sprovodi Narodna biblioteka u Jagodini, održan je niz predavanja iz oblasti poljoprivrede, pokrenuta je AgroLib pijaca i sprovedena obuka za korišćenje računara. Ideja je bila da se obnovi mreža seoskih biblioteka, a to je sve postignuto uz pomoć lokalne samouprave i ostalih partnera na projektu. Seoske biblioteke su postale informacioni centri i u seoskim bibliotekama je korisnicima je dostupan internet i tu je organizovana škola računara. Pored škole računara organizovano su stručna predavanja iz oblasti poljoprivrede. Škola računara je planirana za 5 grupa, ali je održano i za 6. grupu koji su prisustvovali bibliotekari iz seoskih biblioteka. Takođe, u sklopu projekta organizovane su posete sajmovima, kao što je bila poseta sajmu pčelarstva u Beogradu. Projekat AgroLib finansira međunarodna organizacija EIFL. EIFL ima za cilj smanjenje siromaštva i jačanje lokalnih zajednica. EIFL vidi kao ključ informaciju, kao ključ za poboljšanje života ljudi i kao takva ona pomaže i podržava korišćenje telekomunikacijone i informacijone tehnologije. Projekat podrazumeva i izradu sajta. Sajt uključuje vesti u vezi sa realizacijom projekta, vremensku prognozu, digitalizovane časopise i AgroLib pijacu. AgroLib pijaca je mesto na kom poljoprivrednici, ljudi koji se bave seoskim turizmom i zanatima, mogu da reklamiraju svoje proizvode i da razmenjuju iskustva. U okviru projekta AgroLibija renovirane su i opremljene računarima i literaturom iz oblasti poljoprivrede biblioteke u Glavincima, Glogovcu, Bagrdanu i Bunaru. Uvođenjem brzog, besplatnog interneta znatno se povećao broj korisnika interneta, među kojima su učenici, penzioneri, poljoprivrednici, čak i deca predškolskog uzrasta. Samim tim poveća se i broj članova biblioteke, kao i broj korisnika poljoprivrednih časopisa. O efektima obavljene obuke za korišćenje računara poljoprivrednici kažu. Za mene mnogo znači obuka, jer ja sam u stare dane rešio da se bavim malo poljoprivredom i da bi našao razne kvalitetne sorte semena, stoke i ostalo, nisam mogao drugačije nego preko interneta. A onda, recimo, imam i dobru ponudu na agropijaci za spanać i krtolosto povrće koje proizvodim. To sam rešio da se bavim time i mnogo mi znači, jer ovo je sada internet, ovo je kao nekad što je bio pismen čovjek u selu, to je sada onaj ko može da se služi internetu. Ja sam prvi član AgroLib tima, tu sam bio kao i u pomoći, a imam i dosta mojih proizvoda koji reklamiram na AgroLib pijaci. Internet mi je dosta pomogao da nađem nove sorte voća, povrća, semena. Jagodinska narodna biblioteka predstavila je projekat AgroLibija i na međunarodnim skupovima. Zahvaljujući AgroLib projektu, bili smo učesnici mnogih međunarodnih skupova i tom prilikom smo razmenili ideje sa ljudima iz različitih zemalja i iz različitih kultura. AgroLib je predstavljen na skupu u Ljubljani u Sloveniji u maju 2010. godine, kada je potpisan ugovor sa organizacijom EIFL. Naš projekat je predstavljen i na afričkom kontinentu, tačnije u Nairobiju, glavnom gradu Kenije, i tu smo imali priliku da se upoznamo sa različitim ljudima i da razmenimo ideje sa njima. Zahvaljujući projektu AgroLibija, poljoprivrednici sa područja Jagodinske opštine su dobili priliku da steknu nova saznanja iz oblasti poljoprivrede, ali i da promovišu svoje proizvode i steknu nove kupce.